Učesnici elite veoma teško padaju s scene bivše supruge i njenog sadašnjeg partnera. Na adresu imanja u Šimanovcima malo prije stiglo pregršt poklona koji su namjenjeni Aniti i Anđelu. Njih dvoje su se oduševljenjem razgledali šta su im sve fanovi poslali, a reakcija Jovane Tomić Matore, Anitine bivše, zabrinula je sve. Ona je brže bolje odjurila do bazena te se odmah potopila u vodu, prilikom čega je duboko disala. Sudeći po njenom postupku, Reklo bi se da je Tomićeva pokušala da se smiri i oslobodi od stresa koji joj je naneo ovaj prizor. Svima je jasno da Matora ipak još uvijek nije prebolela što je njena bivša draga našla sreću pored Anđela.